Sportifiko je, dakle, društvena mreža, kao što sam rekla, za perspektivne sportiste i trenere, trenutno samo za fudbal. Zastupljeni smo u cijelom regionu putem aplikacije, kako za iOS platformu, tako i za Android. Naravno i na webu kao i sve društvene mreže. Ono što želim da istaknem jeste da smo posvećeni podjednako i ženskom i muškom fudbalu i da apsolutno, kao što je današnji naš dolazak dokaz, smo posvećeni svim regionima, gradovima, opštinama koje zaista daju neki doprinos razvoju fudbala, a u tome je Pirot jedan od, da tako kažem, vodećih. Dakle, sportista u ovom momentu, fudbaler ili fudbalerka, imaju mogućnost da postavljaju statuse na mreži koji su podređeni njihovim karijerama, automatski im prave statistiku i omogućavaju da se na taj način predstave široj sportskoj javnosti putem jedinstvenog sportskog CV-a, jer na taj način imaju mogućnost da, dakle, svoj sportski život prenesu na telefone i da konačno telefone i društvene mreže koristimo u korist njihovih karijera, a ne protiv, kao oduzimanje vremena bez neke kvalitetne koristi. I sve besplatno. Da, također htjela bih da istaknem da je korišćenje Sportifiko društvene mreže u potpunosti besplatno i da smo mi do te mere posvećeni našim korisnicima da, kao što vidite, dolazimo u goste i to je također apsolutno besplatno i radujemo se što ćemo imati tu priliku danas.